Tišina i nevjerica zabrinutih mještana. Jake policijske snage koje su obezbjeđivale mjesto gdje se dogodila pucnjava, ali i kuću ubijenog. To je slika iz ulice Španskih boraca. Na Koniku se danas u ovoj ulici odvijala prava drama. Policija je u sklopu svojih istražnih radnji pokucala na vrata Fadila Koljenovića, koji je otvorio vatru na njih i krenuo da bježi. Koljenović je kasnije u potjeri nedaleko od svoje kuće ubijen. Policija je, istražujući jutrošnji slučaj bacanja dvije ručne bombe na kuću kolege Mervana Eća, stigla do Koljenovića. Naime, on je bio osumnjičen da je zajedno sa Radovanom Aletićem izvršilac tog dijela, saopšteno je iz uprave policije. Nakon pucnjave, na mjesto događaja izašla je tužiteljka Danka Ivanović-Đerić. U telefonskom razgovoru saopštila nam je da je Koljenović nakon ranjavanja preminuo u kliničkom centru Crne Gore, te da je izdala naredbu za obdukciju tijela. Zbog novog slučaja napada na policajce oglasili su se iz sindikata uprave policije. Kažu da su njihovi životi u stalnoj opasnosti, pa traže veći stepen zaštite.